Zahvaljujem, kolega potpredsjedniče, poštovane koleginice i kolege, poštovani ministre Konjeviću, uvaženi građani. Moje pitanje je sljedeće. Šta je preduzelo nadležno ministarstvo, odnosno uprava policije, na rasvjetljavanju najnovije serije napada na objekte islamske zajednice u Baru i Bijelom Polju? Naime, u noći između petka i subote, znači 20. na 23. mart ove godine, demoliran je vjerski objekat u Novom Baru na Topolici, a prethodno je u samo nekoliko dana ovaj objekat više puta napadan i oskrnavljen, a svaki od ovih slučajeva uredno prijavljen upravi policije. To su napadi koji se dešavali u kratkom periodu, a godinama unazad dešavaju se napadi na isti objekat, većinom bez otkrivanja počinilaca, dakle bez policijskog i sudskog epiloga. U pitanju je više od 10 slučajeva napada na objekat u Novom Baru, odnosno Topolici, a samo u jednom od tih napada otkriven je jedan počinilac i veoma blago sankcionisan. Također, u Bijelom Polju u naselju Sutivan nedavno je oskrnavljen objekat džamije, a prethodno je bilo još nekoliko napada na objekte na drugim lokacijama, u Nedakusima, u Rasovu, u Radulićima, kao i verbalnih i fizičkih nasrtaja na vjernike, također bez adekvatnog epiloga. Počinioci su ili ostali nepoznati ili tamo gdje su otkriveni prošli su sa simboličnom kaznom. S pravom se postavlja pitanje hoće li se od strane uprave policije i dalje na ovakav način bez otkrivanja počinilaca gledati na brutalne napade ili će se uraditi nešto ozbiljnije da se stane na put ovakvim dešavanjima. Ovi slučajevi sa blagom reakcijom nadležnih i očiglednom nezainteresovanošću da se procesuiraju kroz otkrivanje počinilaca i njihovo dovođenje pred tužioca i sud ostavljaju loš utisak na građane, posebno pripadnike islamske vjere. Stiče se utisak kao da država nema mehanizme ili ne želi da zaštiti prava vjernika, odnosno imovinu i objekte, od onih koji na njih nasrću u kontinuitetu. Posebno treba imati u vidu da se ovi napadi dešavaju u sredinama koje tradicionalno važe za multivjerske i multietničke, sa dobrim međukomšijskim odnosima, očuvanim i u mnogo težim vremenima nego što su ova. Upravo u takvim sredinama zbog dodatne osjetljivosti trebalo bi sa više odgovornosti pristupati otkrivanju počinilaca i adekvatnom sankcionisanju kako se ne bi ponavljali i izazivali uznemirenost vjernika i svih dobronamjernih građana. Hvala. Zahvaljujem se kolegi potpredsjedniku Mustafiću. Izvolite ministre Konjeviću. Uvaženi potpredsjedniče Mustafiću, problem koji vi apostrofirate, rekao bih da je problem kojim treba svaki segment društva dodatno da se pozabavi. Jer ako u našem društvu imamo pojedince koji su svojim ponašanjem spremni, nažalost rekao bih spremni, da u negativnom kontekstu doprinose daljem očuvanju onoga što ste i vi rekli, međuetničkog i međukonfesionalnog sklada, znači da još uvijek u našem društvu, nažalost, imamo relikte nekih vremena za koje zajednički smatramo da su iza nas. Nažalost, ta vremena, iako je već 20-ak godina od tih nemilih dešavanja, iza nas su, kao što sam rekao, ostavila određenog traga koji se manifestuje kroz ovakvu vrstu pojedinačnih incidenata koje nikome, a najmanje građanima Bijelog Polja i građanima Bara mogu da, među građanima Bijelog Polja i među građanima Bara mogu da budu afirmisani. To znamo ja i vi, imajući u vidu da vi bolje od mene poznajete Bara, ja možda malo bolje od vas poznajem Bijelo Polje. I saglasan sa vama u tom dijelu da je i u tim najtežim vremenima upravo i u Bijelom Polju i u Baru, da smo jedni druge čuvali i da je to jedna od ključnih vrijednosti koje smo gradili i izgradili u Crnoj Gori, ali očigledno da svaki segment društva, dakle od političkih partija kojima pripadamo, do medija, civilnog sektora, ne zaboravimo, segment obrazovanja, mora da nam šalje jednu, rekao bih, jedinu poruku.
a to je da je ključna dobit, ključna prednost Crne Gore jeste taj sklad koji postoji među različitim nacijama i vjerskim pripadnostima, građanima koji pripadaju različitim vjerskim zajednicama, da je to naše najveće bogatstvo. I da upravo to bogatstvo nas je kroz istoriju čuvalo i sa druge strane nam je hvaljeno ne samo iznutra, iz Crne Gore, nego je hvaljeno kao primjer dobrih međususjedskih, u smislu komšijskih, i dobrih međuvjerskih i nacionalnih odnosa. Što se tiče konkretnijih stvari, želim da vas informišem sljedeće. Da su službenici centra, na bazi informacije koju sam dobio od direktora uprave policije, službenici centra bezbjednosti BAR su u prethodnom periodu 16. i 25. marta ove godine registrovali dva događaja u vezi s objektom islamske zajednice u BAR-u. U jednom događaju konstatovano je da na objektu nisu nastala oštećenja. Povodom drugog događaja policijski službenici preduzimaju aktivnosti na rasvjetljavanju, iako se nadležni tužilac izjasnio da nema elemenata bića krivičnog djela čije se gonjenje preduzima po službenoj dužnosti. Građanin EP iz Bara je 16. marta 2015. godine obavijestio dežurnu službu Centra bezbjednosti Bar telefonskim putem da je u toku noći pokušano oštećenje stakla knjižare islamske zajednice koja se nalazi u Makedonskoj ulici u Baru. Po prijemu obavještenja odmah je upućena patrola policijskih službenika i ekipa za uviđaj. Konstatovano je da navedeni objekat nije oštećen. Dana 21. marta 2015. godine isto lice obavijestilo je dežurnu službu Centra bezbjednosti da je kamenom polomljeno duplo staklo na ulaznim vratima istog objekta. Po prijemu obavještenja upućena je patrola policijskih službenika i ekipa za uviđaj radi obezbeđenja lica, mjesta i vršenja uviđaja. O događaju obaviješten zamjenik osnovnog državnog tužioca u Baru. Izuzeti tragovi su upućeni forenzičkom centru radi vještačenja. Zamjenik osnovnog državnog tužioca u Baru izjasnio se da nema elemenata bića krivičnog djela čije se gonjenje preduzima po službenoj dužnosti. Bez obzira na kvalifikaciju, odnosno bez obzira što nema kvalifikacije krivičnog djela po službenoj dužnosti, koje se goni po službenoj dužnosti, policijski službenici preduzimaju mjere i radnje na identifikovanju počinilaca ili počinioca ovog djela. Službenici Centra bezbjednosti Bijelog polja u jednom događaju podnijeli su krivičnu prijavu protiv jednog lica zbog postojanja osnovane sumnje da je počinio dva krivična djela na štetu islamske zajednice i vjernika. U jednom događaju u kojem je prijavljeno oštećenje fasade džamije, postupak policije je u toku, dok je u jednom događaju podnosilac odustao od prijave koju je prethodno podnio, a tužilac se izjasnio da nema elemenata bića krivičnog djela čije se gonjenje preduzima po službenoj dužnosti, kao ni elemenata prekršaja. Preostala dva događaja u vezi su sa prijavama koje su dva člana jedne porodice podnijeli protiv pripadnika islamske zajednice zbog ometanja posjeda. Vjerski službenik džamije u mjestu Bioča 31. maja 2014. godine podnio je prijavu protiv jednog lica iz mjesta Bioča, navodeći da mu je ovo lice uputilo uvredljive riječi i prijetnje dok se nalazi ispred džamije. Nakon zaprimljene prijave, ovlašteni policijski službenici prikupili su obavještenje od podnosioca prijave i odmah po prikupljenim obavještenjima upoznali zamjenika osnovnog državnog tužioca u Bijelom polju. Ovlašteni policijski službenici su po nalogu zamjenika osnovnog državnog tužioca prikupili obavještenje od lica protiv kojeg je podnijeta prijava, kao i od tri svjedoka. Podnosilac prijave odustao je od prijave koju je podnio prethodno. Spisi predmeta dostavljeni su zamjenik osnovnog državnog tužioca u Bijelom polju, koji se nakon uvida u spise predmeta izjasnio da nema elemenata bića krivičnog djela čije se gonjenje preduzima po službenoj dužnosti, kao i ni elemenata za pokretanje prekršajnog postupka. Imam koji obavlja službu u džamiji u Nedakusima prijavio je dežurnoj službi Centra bezbjednosti Bijelog polja 12. jula 2014. godine da je jedno lice MŠ iz istog mjesta upotrebom zvučnog signala iz svog vozila ometalo obavljanje molitve u navedenoj džamiji. Imam je naveo da je sa vjernicima izašao da vidi o čemu se radi, nakon čega im se navedeno lice obratilo prijetećim tonom i uputilo im psovke. Ovlašteni policijski službenici izašli su na lice mjesta, prikupili obavještenja, upoznali tužioca u Bijelom polju, nakon čega su po pribavljenoj naredbi Osnovnog suda u Bijelom polju izvršili pretres stana i drugih prostorija vlasništvo prijavljenog lica.
Tom prilikom su pronašli i privremeno oduzeli određene predmete koji su bili u ilegalnom posjedu. Ovlašćeni policijski službenici su 18. jula 2014. godine osnovnom državnom tužiocu u Bijelom Polju podnijeli krivičnu prijavu protiv prijavljenog MŠ zbog osnova sumnje da je 12. jula 2014. godine počinio krivično djelo povreda slobode ispovjedanja vjere i vršenje vjerskih obreda i krivično djelo nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija. Glavni imam islamske zajednice u Bijelom Polju je 13. marta 2015. godine podnio prijavu u kojoj je naveo da je u toku noći između 12. i 13. marta ove godine oštećena i oskrnavljena fasada na džamiji u mjestu Sutivan. Postupajući po prijavi, ovlašćeni policijski službenici izašli su na lice mjesta, izvršili uviđaj i o događanju upoznali zamjenika tužioca. Strane kriminalističkih tehničara, po nalogu tužioca, izuzeta je nepoznata materija sa zidova džamije koja je poslata na vještačenje. U daljim radnjama policijski službenici prikupili su obavještenja desetak lica, dok će za navedeno djelo biti podnijeta krivična prijava protiv nepoznatog počinioca zbog izvršenog krivičnog djela uništenje i oštećenje tuđe stvari sa mogućnošću da nadležni tužilac može da prekvalifikuje djelo u krivično djelo skrnavljenje spomenika, spomen obilježja, zavisno od rezultata vještačenja izuzete materije. Službenici CB Bijelo Polje preduzimaju aktivnosti na rasvjetljavanju ovog događaja. Napominjemo da su policijski službenici Centra bezbjednosti Bijelo Polje odmah postupili po prijavljenim događajima i u dogovoru sa nadležnim tužiocem preduzimali potrebne radnje i mjere shodno zakonu, odnosno zakoniku o krivičnom postupku. Zahvaljujem. Zahvaljujem se ministru Konjeviću koji je značajno prekoračio dozvoljeno vrijeme, ali imajući u vidu važnost i osjetljivost ovog pitanja i potrebu da se svi zajedno upoznamo sa činjenicama o postupanju nadležnih državnih organa, vjerujem da ćete tolerisati svi vi zajedno moju tolerantnost u odnosu na prekoračenje koje sam dao ministru Konjeviću. Kolega Mustafić želi komentar, izvolite. Da, nastojat ću da budem u vremenu. Dakle, zatražio sam odgovor naravno i u pisanoj formi. Potpuno saglasan sam ministre u vezi sa vašom konstatacijom. Dakle, ono što smo očuvali kao tekovinu u 90. godinama, to nema zaista cijenu i to treba sačuvati, apsolutno, i svi treba da damo svoj doprinos na tom polju. I siguran sam da onaj ko nasrće na vjerski objekat ne pripada ni jednoj vjeri. Dakle, siguran sam da ne dolazi, da nije imanentno ni jednoj vjeri da nasrće na imovinu, na objekte bilo koje druge vjeri. I to su sasvim drugi motivi, to je definitivno jasno. Međutim, govorili ste o opsežnoj akciji koju preduzimaju policijski organi u Baru i u Bijelom Polju, ali nas malo zabrinja kontinuitet ovih napada. Znači, u Baru se to dešava u 12 godina. Imamo više od 10 napada na objekat u Novom Baru, a imamo tamo, dakle, to je zakupljeni objekat, a imamo tamo otvoreno pitanje pred organima lokalne uprave lokacije za vjerski objekat u Novom Baru. Naravno, neću da povezujem te dvije stvari, ali čini mi se da podtekst tih dešavanja bi se mogao tražiti moguće i na nekoj drugoj strani. S druge strane, vi ste pobrojali zaista brižljivo ovo što se dešavalo u Bijelom Polju i postane zaista Bijelo Polje, kao i ne samo Bijelo Polje, nego čitavu Crnu Goru jako dobro i nemate slučaj Radulića prijavljen. Dakle, bila je jedna visoka delegacija jedne strane države u Radulićima. U Radulićima to je sustacije jednog objekta, jedne stare, veoma značajne kulturno-istorijski džamije. I tamo je bio na verbalni napad na tu delegaciju, na te ljude i na ljude koji su radili na arheološkim ispitivanjima tog objekta, jer je objekat polusrušen. Tako da bih naravno konstatovao da uz ono što je obaveza policije, tužilaštvo ne može da ukorom nasljedničkog vijeća, da primjeni taj termin iz moje struke, kažnjava za ovakve radnje. Pardon, sud. Sud nakon tužilačkog nalaza kakav je recimo i u Baru. Ne možemo da se na isti način, sa istim senzibilitetom tužilački, naravno to nije vaša ingerencija, tužilaštva i sudstva odnosimo prema nečemu što je jako osjetljivo prema ovim pitanjima. Ovo su vrlo osjetljiva pitanja. Nije isto. Ta težina tog problema je, recimo, ne znam, ponašanje navijača na nekoj utakmici ili neki drugi incident.
Tako da ćemo pažljivo paziti reakciju, znači pratiti reakciju i policije i ostalih institucija. Vjerujemo da ćemo svi uraditi dovoljno da se to ne dešava ni u Bijelom Polju, ni u Podgorici, ni bilo gdje u Crnoj Gori, jer zaista se, i tu se slažem apsolutno sa vama i naravno i nekako i zbog nekog našeg backgrounda zajedničkog i političkog, znam da ste upravo pobornik toga da je naše multietnička stabilnost koju smo sačuvali najveća tekovina Crne Gore i možda njen najznačajniji prtljak koji nosi u integracijama. Hvala. Zahvaljujem se. Pa nije baš uobičajeno proceduralno, ali evo, ponavljam, ponovo imajući u vidu, da kažem, temu koja nas zajedno okuplja oko ovog pitanja, predlažem da napravim još jedan presedan i da dam riječ ministru Konjeviću. Izvolite. Upravo na fonu, uvaženi potpredsjedniče, ovoga što ste vi rekli, ja još jednom, mislim, zajednički sa uvaženim potpredsjednikom Mustafićem i sa vama i sa svim poslanicima koji su prisutni u sali, prosto želim da zajednički negdje uputimo apel da zajednički utičemo da ovakvi nemili pojedinačni slučajevi napada na bilo koju vjersku zajednicu, u ovom slučaju na imovinu objekte islamske vjerske zajednice, više se ne dešavaju u Crnoj Gori. Naravno, radi se o pojedinačnim stvarima koje, bez obzira na i uticaj svih nas kao ljudi koji se bave javnim poslom, oni su se, nažalost, dešavali i vjerovatno će se u pojedinačnim segmentima dešavati i u budućnosti. Ali je važno da svaki segment društva, možda ponajmanje, neće me niko pogrešno razumjeti, policija, mnogo više neki sistemi u ovom društvu, od obrazovanja, od kulture, od političkih partija, medija, doprinesu da zajednički afirmišemo vrijednosti kojima se svi ponosimo, a utičemo da ono što nije su vrijednosti ne budu praksa na bilo koji način u Crnoj Gori. Zahvaljujem, izvinite. Hvala ministru Konjeviću. I za kraj, za ministra Konjevića, koleginica Jonica.